Dobra. Ale nie, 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 nie,
Nie, śmiesza, ej. Ja tu, je. Bolje rečeno, vidjet ćemo što će na kraju biti odluka. Imat ćemo ceremoniju, taj najsvečaniji dio svake etape. Ovo su vozači austrijskog Vorarlberga. Ladies and gentlemen, we are still waiting for official result and we are waiting for official ceremony for the winners. Evo ga, Jonathan Milan na kraju. Jonathan Milan from Bahrain, victorious, first place, second Pierre Barbier, France, and third place, Elia Viviani from Italy, another rider. Ipak neka crveni dres, Jonathan Milan, što znači da je to drugi dan za redom pobjeda za talijanskog biciklista koji je obranio svoju crvenu majicu. Vodeček. Pozdrav suncu, dobro mi ga došlo malo ovih dana, ali bilo je spektakularno u Zadru i bez sunca je uvijek dobro. A da vidimo malo i prve dojmove koji se prepričavaju s etape. Karlo, kako je bilo tebi danas? Bio si dugo pri vrhu pelotona, ali tako? A jesi li ušao vremenu pobjednika? Pavlak from Poland, the best climber for now. We are waiting for Tobias Pavlak. Dear Polish friends, we are waiting for Pavlak here on the stage. He will take the green jersey, so be there. Zadarske županije, Krešimira, Laštru, pročelnika upravnog odjela za pomorsko dobro, more i promet. Dobar na dan, Krešo, i dobrodošli. Ante Sjajuš, pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo i turizam, i Mihaela Kadija, direktorica turističke zajednice Zadarske županije. Također pozdrav nam ispred grada Zadra i pozivam na binu Snježanu Jurinić, pomoćnicu pročelnice upravnog odjela za kulturu i sport, i Marija Paleku, direktora turističke zajednice grada Zadra. A sada nam dolazi taj dugo očekivani i najsvečaniji trenutak ovog događaja, ta službena ceremonija, da konačno vidimo tog junaka koji je drugi dan za redom pobjedio ovdje. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo najaviti i pobjednika druge etape sedmog izdanja
biciklističke utrake po Hrvatskoj Cro-Race, 163 km dugu dionicu. Od Otočca do Zadra najbrže je prošao, ladies and gentlemen, winner of second stage Cro-Race, Olympic gold medalist from Tokyo, 21 years old from Italy, Jonathan Milan! Jonathan Milan, dame i gospodo, drugi dan za redom pobjedio. Olimpijski pobjednik iz Tokija, jučerašnji pobjednik prve etape od Osijeka do Ludbrega, današnji pobjednik. Dajte nam pljesak za Jonathana Milana. Member of Bahrain Victorious Team. Thank you for now, just for now. Toliko za sad, dakle prva kategorija ili prvi dio proglašenja, pobjednik druge etape. A ona najvažnija kategorija u biciklizmu je ukupno vodeći i ukupni pobjednik na kraju nakon 6 dana utrke. A ukupno vodeći je, pogađate, once again, ladies and gentlemen, red jersey for new old overall leader, once again, Jonathan Milan from Italy. Crvenu majicu sa uzorkom hrvatskog grba, namijenjenu za vodećeg u ukupnom poretku, i branit će ju barem još jedan dan. Sutra kreće s tom crvenom majicom dalje od Sinja prema Primoštenu. A sljedeća kategorija je vodeći u bodovnom poretku po, dakle, leader by points. To je kategorija koja nam je tu namijenjena. A za ovu kategoriju lider ima plavu majicu. A kao što već možete pogoditi, plavu majicu, ladies and gentlemen, once again, blue jersey for leader by points, again, Jonathan Milan! Još jedan šampanjac, zasluženo treći, kojeg će otvoriti danas Jonathan Milan. For now, Jonathan, a imamo i novu kategoriju, treća majica koju dijelimo, a to je za najboljeg u poretku brdskih ciljeva, dakle, ovako kolokvijalno rečeno, za najboljeg penjača, za biciklista koji najbolje ide uzbrdo, a to su pravi majstori, a jedan takav dolazi nam iz Poljske. Ladies and gentlemen, green jersey for best climber from Poland, Tobias Pawlak iz Poljske dolazi, član njihove momčadi Mazovse Serce Polski. Team member from Mazovse Serce Polski. 26 years old. Tobias will defend his green jersey tomorrow from Sinj to Primošten. Branit će sutra svoju zelenu majicu. Thank you very much, Tobias, and good luck tomorrow. I ostala nam je zadnja kategorija, takozvana bijela majica, bijeli dres za najboljeg mladog vozača do 23 godine. A kako pobjednik ove etape ima samo 21 godinu, logično je da ćemo vidjeti još jednog Jonathana Milana, the best young rider, 153, once again, Jonathan Milan!
my jersey for best young rider under 23. Što reći nego hvala još jednom na ovom divnom dočeku, na fenomenalnu organizaciju. Evo, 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 sada. Evo, sada.